Kao što svi znamo, svako od nas u određenom vremenskom periodu, jel tako, počinje da stari, što znači da naš organizam polako usporava svoj rad. Karnozin sam po sebi učestvuje u ublažavanju simptoma starenja, odnosno u podmlađivanju celog organizma. Šta to znači? Karnozin sam po sebi ima delovanje na nivou ćelija, čime doprinosi da svaka ćelija koja radi smanjenim kapacitetom pojačava svoj rad i samim tim utiče da se dati organ, odnosno sistem organa poboljša, odnosno njegov rad. To bi značilo konkretno na primjeru, ajde kažemo, kože, gdje se starosti najpre vidi, jel tako, da svaka ćelija kože koja se nalazi kod svakog čoveka brže stari u tom smislu što je smanjen broj deoba same ćelije i smanjeno je vreme deobe. Karnozin sam po sebi, pošto deluje na ćelijskom nivou, dovodi do produžetka deobe i povećanog broja deoba ćelija, čime, jel tako, dovodi do regeneracije ćelija kože. Ono što je drugo bitno reći jeste da karnozin sam po sebi delovanjem na druge sisteme organa deluje tako što, jel tako, i u onim organima koji gube svoju funkciju, jel tako, dovodi gorivo za ćelije tih organa i samim tim pospešuje rad ostalih organa kao što je srčani mišić, kao što su bubrezi, kao što je pankreas, kao što je jetra, skeletni mišići, tetive, ligamenti i tako dalje. Ono što je karnozin sam po sebi još radi kao anti-aging suplement jeste da ima bitnu ulogu u redukciji, odnosno otklanjanju slobodnih radikala koji također učestvuju u procesu starenja, kao i u procesu otklanjanja teških metala iz organizma koji također štetno deluju na sam organizam i dovode do ubrzanja procesa starenja.